tokom našeg boravka u Italiji dao je 2 gola na 2 utakmice. Na trećoj je asistirao za plasman u osminu finala Lige Evrope. Nije napadač, naprotiv defanzivac je, pa je otuda ovaj uspeh višestruko značajan. I zato kaže, Sportal mu je donao sreću, pa hvala mu na tome. Uživa u Firenci zajedno sa Lukom i Aleksom, a sada već pogađate o kome se radi, u pitanju je Nikola Milenković. Nasmejao se na konstataciju da je najčešći duplikat među Panini sličicama, a ovaj mundijel bit će mu drugi u karijeri, iako mu je svega 24 godine.